Dobro jutro još jednom za sve vas koji se možda sada uključujete u naš program. Vrijeme je za temu jutra, a ona nosi naslov Fond za zdravstvo, rupa bez dna. Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore godinama funkcioniše s milijonskim dugovanjima. Prema pisanju medija, dug Fonda za zdravstvo u ovom trenutku iznosi 65 miliona eura, a prema najavama novog ministra financija Aleksandra Damjanovića izgleda da je i veći. Kako se došlo u to stanje? Kakva je politika nabavke lijekova, medicinske opreme, kolika je naša zdravstvena potrošnja i kako se njome upravlja, neke su od tema o kojoj ćemo govoriti ovog jutra. A naši sagovornici su gospodin Sead Čirgić, nekadašnji rukovodilac Fonda za zdravstveno osiguranje. Gospodine Čirgiću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama, hvala na pozivu. Sa nama je gospodin Janko Odović, bivši državni sekretar u Ministarstvu financija. Gospodine Odoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I sa nama je doktor Vladimir Pavićević, koji dolazi predsjednik Sindikata zdravstva Crne Gore. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dobro jutro, dobrodošli. I samo da napomenem još, prije nego što dam, prije nego što kolega krene sa pitanjima, da smo za ovu emisiju kontaktirali i nekadašnjeg direktora Fonda za zdravstveno osiguranje, gospodina Dragoslava Ščekića, ali do ovog trenutka nismo dobili nikakav odgovor od njega. Također i više rukovodilaca iz tog fonda. Tako je, kao što je rekla Ljubica, nismo uspjeli da dođemo do nekih gostiju, ali evo i sa našim gostima ovog jutra probat ćemo da odgovorimo na neka pitanja. Gospodine Odoviću, da počnemo ovaj razgovor sa vama. Vidimo da se i dalje ne zna, gospodin Avanić je rekao da ćemo 31. maja negdje znati koliko su stvarna dugovanja Fonda za zdravstvo. Zašto Ministarstvo financija nije pokušalo da sanira dugove koji su postojali prije primjene programa Evropa sad? Pa prije svega da negdje kažem i razbijemo tu famu o dugovanju od, koliko ste rekli, 60 miliona. Okvirno to može biti 60 miliona, ali je pitanje šta je od tog dugovanja dospjelo. Vi imate obaveze koje dospijevaju u roku 30 dana za plaćanje lijekova i medicinskih sredstava, imate obaveze koje dospijevaju 60 dana. I taj dug je generalno uvijek bio u nekoj visini od oko 30 miliona. U posljednjem periodu ja nisam zaista ispratio koliko se taj dug povećao, da li se povećao, ali prosto pošto nisam više u Ministarstvu financija, ne znam strukturu obaveza tog duga, tako da tu treba dobro vidjeti šta je od tih obaveza dospjelo. Kako ste stanje zatekli kad ste došli? Šta nije dospjelo? Ono što ću ja svakako reći da je od 2018. na primjer, kad je budžet Fonda za zdravstvo bio 242 miliona eura, mi smo ove godine, odnosno vlada u kojoj sam ja bio državni sekretar, je fondu dala najviši budžet i on je 2022. godine iznosio 335 miliona eura. Ono što moramo svi da se zapitamo, šta se desilo, pa je na primjer od 2016. kada su troškovi za lijekove iznosili 45 miliona eura, šta se desilo, da li je to porast broja stanovnika, da li je to više oboljevanje ili šta se desilo, pa je, na primjer, već 2018. imamo 75 miliona eura troškove za lijekove, a 2020. to već prešlo i 100 miliona eura. Ono što smo mi zatekli kad smo došli u Ministarstvu financija, kao što znate sami, je bilo jedno, da kažem, katastrofalno stanje u samoj državnoj kasi, gdje smo imali sve ukupno 60 miliona, dakle za cijelu državu, obaveze koje su dospijevale, koje su bile tu, tako da bez eurobonda i zaduživanja bukvalno ne bi preživjeli. Naredne dvije godine i 21. i sada 22. su prošle bez zaduživanja, obaveze fonda su izmirivane uredno, kao što vidite i dan danas imamo uredno izmirivanje obaveza fonda, građanima se pružaju sve medicinske usluge najnormalnije, tako da smo zaista, mislim, nastojali da saniramo tu, da kažem, taj dug koji je postao iz prethodnog perioda. Hvala, gospodin Odoviću. Nastavit ćemo. Sa vama se ne bi složio gospodin Dragoslav Ščekić. On je juče dao neki intervju i baš je kazao da su glavne obstrukcije bile od strane Ministarstva financija. Ali nastavit ćemo u drugom krugu da damo sada riječi gospodinu Čirgiću. Gospodine Čirgiću, vi ste nekadašnji rukovodilac fonda. Možete li da rasvijetlite
koji je i koliki je stvarno iznos dugovanja u fondu, budući da mi vidimo neke licitacije sa tim iznosom. Bio je, pominjao se broj 55, Aleksandar Damjanović je kazao 65, juče Dragoslav Šćekić kaže i značajno veći, ali ne može se pričati o tome. Možete li vi možda naslutiti koliki je taj iznos dugovanja? Pa imamo jednu, u najmanje ruku, čudnu situaciju da ono što je, da kažem, bila redovna i obična informacija koja se plasirala i bila obavezna prema Ministarstvu financija i Ministarstvu zdravlja, to su obaveze Fonda za zdravstveno osiguranje. Danas vidimo da je to prekriveno nekim velom tajne. Znači, izgubila se jedna transparentnost koju je fond gajio u prethodnom menadžmentu, kad je bio potpuno otvoren i prema medijima i prema javnosti. Svjedoci smo da danas nije tako. Iz tog razloga čujemo razne, odnosno dobijamo razne informacije da je taj dug 50, 55, 60, 65, kao da se licitira sa tim dugom, što uopšte nije dobro i zbunjuje generalno javnost. Osnovni razlog tome je upravo ovo što sam rekao, nedostatak transparentnosti, a niste transparentni jedino u onoj situaciji kada želite da sakrijete nešto. Dug koji se mora uzeti kao u ovom momentu relevantan je da su ukupna dugovanja fonda 60 miliona, uključujući kapitalne investicije, taj iznos ukupno duga je 65 miliona. Zašto se uvijek izdvaja to sa i bez kapitalnih investicija? Upravo iz ovog razloga. Znači, te kapitalne investicije nisu obaveze fonda, nego Ministarstva financija, koje je 2017. 18. godine obezbijedilo neki kredit od 12 miliona eura da bi zdravstveni sistem dobio neophodnu tešku opremu, i to su bile jako značajne nabavke opreme, jer u periodu prije toga dugo se nije nabavljalo ništa. E sad, taj kredit od 12 miliona otplaćuje se u periodu od 5 godina i Ministarstvo financija, s obzirom da je to obaveza države, dužno je i oni svake godine obezbijede godišnji iznos sredstava za otplatu te opreme. Tako da na 31.12. obaveze po tom osnovu ne postoje, jer se u kompletu izmire, a za sljedeću godinu se opet planira potrebna rata za otplatu tog kredita. Relevantan... Znači, vi smatrate da je u ovom dijelu oko kapitalnih dugovanja također da nisu izmirivane te obaveze? Ne, ne izmirivane su. One se godišnje izmiruju i na taj način se planiraju. I one se izmire na 31.12. u kompletu, zbog toga se ne iskazuju, one se samo konstatuju. Dobro. I zbog toga je, radi uporedivosti, koristi se upravo ovaj termin prikazivanja neizmirenih obaveza bez kapitalnih investicija. Ono što zabrinjava jeste da smo u samo roku od godinu dana dobili povećanje neizmirenih obaveza, odnosno duga fonda, za oko 20 miliona, nešto malo manje od 20 miliona. Ono što, da kažem, još više zabrinjava, što ako bi posmatrali strukturu tih neizmirenih obaveza, vidjeli bismo da u kompletu po svim stavkama strukture duga taj dug se povećao. Znači, nemate ni po jednoj poziciji mogućoj da ste napravili smanjenje troškova, nego imate baš jako značajan rast. Najveći rast je kod lijekova Monte Pharma za oko 6,6 miliona, za privatne apoteke rast 6, za bolovanje rast skoro milion, za liječenje van sistema Crne Gore porast za oko skoro 2 miliona i tako dalje, da ne ređam. Hvala vam. Nastavit ćemo, pričat ćemo i kako je došlo do svih tih dugovanja i čija je sva odgovornost. Doktore Pavićeviću, evo, čuli smo šta kaže gospodin Odović i gospodin Čirgić. Da li sindikat doktora medicine zabrinjava ovo stanje u fondu zdravstva, dug te ustanove od 65 miliona eura i koji su najveći problemi u sistemu zdravstvene potrošnje? Pa evo, ja sam predstavnik sindikata zdravstva Crne Gore, sindikat doktora je druga sindikalna organizacija. Ja ću vam reći naše viđenje. Dakle, što se tiče raspolaganja sa sredstvima sa kojima Fond zdravstva raspolaže, sticajem okolnosti, duži niz godina poznajemo taj rad i moram da kažem da nam nikad nije bilo jasno
na koji način se ta sredstva upotrebljavaju, da li se to u suštini raspoređuje na pravi način. Kad uzmete činjenicu da je 2016. godine budžet za zdravstvo bio oko 175 miliona, da je za 4 godine povećan 100 miliona, da je 2020. godine bio oko 285 miliona, i za te 4 godine povećanje zarada je bilo oko nekih 17%, nije se zaposlio značajan broj novih zdravstvenih radnika u sistemu, nije izgrađena ni jedna bolnica, nije se ništa desilo spektakularno, jeste bilo neke nabavke nekih dijagnostičkih, odnosno aparata za dijagnostičke procedure, ali prilično velika sredstva dobija zdravstveni sistem, a mi ne vidimo neki progres i neki napredak. Što se tiče zadnjih godina, kao što je rekao pomoćnik ministra financija, budžet za zdravstvo je 335 miliona za 2022. godinu. Znači, samo 6 godina unazad je bio za 150 miliona manji. Vrlo smo zainteresovani da neko napravi jednu kvalitetnu analizu gdje se troše ta sredstva. Moram da kažem u ime zdravstvenih radnika da smo vrlo zadovoljni programom Evropa Sad, da je to nešto što je podiglo zarade zdravstvenim radnicima na jedan prihvatljiv nivo. Međutim, u taj budžet doprinosi za zdravstveno osiguranje koji idu sad iz drugih partija, da tako kažem, tako da ono što želimo konačno da se uozbilji rad fonda sa više aspekata. Mi smo u zadnje vrijeme upozoravali i javno pozivali direktora fonda, tadašnjeg gospodina Šćekića, sve ono što smo nezvanično znali samo obračunu zarada, iako nije sindikata to da pita. Dakle, da li je moguće da pojedini zdravstveni radnici u Crnoj Gori imaju neke zarade koje se mjere i više od 4000 eura i više i od toga? Smatrate da je pojedine, i to pojelo dio ove potrošnje? Da pojedine medicinske sestre imaju zarade preko 2000 eura. Dakle, mi znamo kako se obračunavaju zarade. Mi to jednostavno znamo, jer smo u tome dugo. Kako je moguće da neke medicinske sestre imaju tolike zarade dok imamo neke doktore koji se žale da imaju primanja koja su mnogo manja nego neko koji ima sa srednjom stručnom spremom? Dakle, najveći broj zdravstvenih radnika radi odgovorno svoj posao i prima tačno onoliku platu koju treba da primi. I ona nije velika. I kad vam se doktori žale da su im plate male, oni se s pravom žale. Imate ogroman broj doktora koji prima osnovnu zaradu, osnovna zarada, ona nije dovoljna za rad jednog doktora. Jasno nam je to, ali kako onda dolazi do ovakvih disbalansa? To su... Uvijek imate zloupotrebe. Zloupotrebe. Oni koji mogu sebi da pišu ogroman broj prekovremenih sati, ja se nadam da će možda pomoćnik ministra financija govoriti o tome. Dakle, nas interesuje kako pojedini zdravstveni radnici mogu da imaju stotine i stotine prekovremenih sati, jer mi znamo kako se radi taj posao. Tako je, tako je. Dakle, samo da dozvolite, Ljubice, nije to možda neka velika cifra koja u ovim iznosima ogromnim opterećuje ovaj budžet fonda, ali svakako jeste vrlo značajna i strašno je značajna za radni ambijent u kome rade zdravstveni radnici. Dobro, gospodine Odoviću, vidimo da je predsjednik sindikata zdravstva pohvalio program Evropa Sad, međutim, sa tim se ne bi složili neki analitičar i bivši direktor fonda, gospodin Šćekić, koji je kazao da je ukidanje doprinosa na zdravstveno osiguranje zapravo ukinulo prihode fonda i da fond nije mogao da izmiruje svoje obaveze, a postoji insinuacija da je stvorio ovaj dodatni dug. On također kaže da vi niste finansirali, da ste blokirali finansiranje fonda. Kako to komentarišete? Pa ja zaista mislim da se tu, ne želim da mislim da se radi o zloj namjeri, možda se radi o neznanju, jer evo od 2009. čini mi se, mi u Crnoj Gori imamo jednotrezorski sistem. Šta to znači? To znači da se svi prihodi koji država ostvaruje, bez obzira da li su to prihodi od doprinosa za zdravstvo, drugih poreza, slivaju u trezor, u budžet i onda kako koja obaveza dospijeva, ne, bez obzira na to da li se radi o obavezama fonda ili nekoga drugog, tako se izmiruje. Dakle, nije se dešavalo 2009. da fond sam raspolaže tim sredstvima koje idu od doprinosa, već se iz budžeta finansirao. I ono što je jako bitno reći je da je zavisnosti od godine samo oko 40% obaveza fonda
pokrivano iz doprinosa za zdravstvo. Sve ostalo je pokrivano iz drugih doprinosa. Sa programom Evropa sad mi smo uradili jednu zaista značajnu stvar, stvar koja se nije desila u ovoj državi 30 godina. Povećali smo zarade svih zaposlenih, znači neto zarade su u prosjeku povećane 30%, dok je kod medicinskih radnika to išlo do 40%. Mislim da je to jako značajno, upravo zbog toga da bi nam ljekari koji su nam potrebni, medicinski radnici, ostajali ovdje. Ono što je također značajno reći, šta se desilo u mandatu ministra Spajića je da smo mi odvojili, na primjer, obračun zarada od budžeta. I tu su počele da se pokazuju ove anomalije o kojima doktor priča. Dakle, imali smo pogrešne obračune zarada kod ljekara i medicinskih sestara. Imali smo kod MUP-a, kao što ste ispratili u prethodnom periodu. Dakle, neko je to u prethodnom periodu da li prikrivao, da li pogrešno radio i sada imamo reperkusije na to. Što se tiče programa Evropa sad, evo, on se primjenjuje 5 mjeseci, nemamo apsolutno nikakve probleme kako sa finansiranjem sistema zdravstva, tako i sa bilo čim drugim. Rastu dugovi, ali dugovi ne rastu zbog toga. Jedan dio nije rekao veliki, ali jedan dio... Apsolutno, to je apsolutno netačno. Dakle, Fond za zdravstvo je dobio svoj budžet od 335 miliona. To je najveći budžet koji je... Gospodin Šćekić iznosi kada, neistine. Ja ću izneti jednu situaciju. Vrlo je simptomatično. Možete da tako ocijeniti, jer apsolutno se slažem da je neistina da program Europa sad utiče na povećanje dugova fonda. A što se tiče povećanja dugova, gospodin Šćekić je sličan dug napravio u opštini Berane. Kada je došao dug, opštine je bio 20 miliona, kada je otišao, bio 40 miliona. Možda i tu treba tražiti korelaciju, ako ćemo tako da posmatramo. Program Evropa sad, mi imamo samo za period januar-mart, kada sam ja ispratio, kada sam bio u Ministarstvu financija, prihodi su veći za 49 miliona od planiranih. Dakle, mi već u martu imamo suficit budžeta. Meni nije jasno zašto novi ministar Damjanović, na primjer, ne objavljuje te prihode i rashode, iako mu je to obaveza bila 29. aprila da uradi, mi nemamo te podatke. Čudno je zašto nemamo tu transparentnost, iako smo mi za naše mandata to redovno radili. Dobro, ne bi neki dakle, rekao, imamo tamo... suficit ukupnog budžeta, tako da ne postoji ni jedna prepreka da se plaća bilo koja obaveza koja je planirana budžetom Crne Gore. Jasno, evo nastavit ćemo razgovor, imat ćemo još pitanje za vas. Gospodine Čirgiću, citirat ću bivšeg poslanika Nebojšu Medovića. Prema njegovim ocjenama, Fond zdravstva duguje firmi Glosari 30 miliona eura, to jeste 75% ukupnih dugovanja. Na tržištu ljekova, medicinske opreme i sredstava uspostavljen je privatni monopol prema njegovim riječima. Kako to komentarišete i evo, mislim da su neki od ovih izjava bile za vrijeme dok ste vi bili direktor fonda, zašto smo kupovali ljekove od ovih privatnih firmi? Imamo i gospodin Šćekić da kaže da je Montefarm doveden u jednu užasnu, tešku poziciju, ali da je danas njegova pozicija koliko toliko bolja. Zašto se kupovali ljekovi kod privatnih firmi po nekim cijenama koje su mnogo veće na tržištu nego u nekim drugim zemljama regionu? Ako dozvoljavate, samo bih se vrlo kratko osvrnuo na ovo što je rekao dr. Pavićević vezano za budžet fonda i kretanje budžeta fonda. Vrlo ću lako. Pričamo o svim tim silnim milionima koje ima svaki zdravstveni sistem. Zdravstveni sistem je jedan od najskupljih sistema i njemu pripada inače, generalno u svakoj državi, najveći budžet. Da bismo znali koliko se zaista odvaja za zdravstveni sistem, ne možemo posmatrati u apsolutnim jedinicama, nego moramo stvari postavljati u relativnim. Na taj način, posmatrajući, izdvajanje za naš zdravstveni sistem čini svega oko 5%. U mnogim godinama bio je ispod 5% bruto društvenog proizvoda. Koliko je budžet za zdravstvo, ako se iskazuje kroz budžet fonda, bio podcijenjen, najbolje govori podatak da smo 2015. imali budžet koji je odgovarao potrošnji iz 2008. Možete da zamislite koja je to razlika između onoga što stvarno treba i što imate na raspolaganju u zdravstvenom sistemu. Jeste ukazivali tada na... Naravno, uvijek sam pričao, doktoru Pavićeviću je isto poznato, mi smo zajedno i učestvovali na nekim emisijama kada
smo pričali oko iste priče. Vezano za trošenje sredstava, ono što želim da istaknem i kao... Kupovinu lijekova. Vratit ću se na to odmah, ali... Molim vas, jer jako nam je bitno i da taj... Naravno, vrlo je bitno pitanje, neću ga preskočiti, meni je u interesu da odgovorim. Upravo zbog teza koje se provlače vezano za nabavku lijekova i navodnog duga fonda prema dobavljaču Glosari. Što nije tačno, fond je prema Glosariju dužan 0 centi ili 0 eura, kako god hoćeš. Fond nema i nije u ugovornom odnosu sa dobavljačem Glosari, niti bilo kojim drugim dobavljačem za lijekove. Mislite za vašeg mandata? Ne za mojeg mandata, nego i prije mojeg mandata, a tako i sad. Znači, nema ugovorni odnos. Dug fonda znači je 0 eura. O čemu se radi? Cijene lijekova i listu lijekova utvrđuje Ministarstvo zdravlja, nabavku lijekova za potrebe javnih zdravstvenih ustanova putem zakonskim putem kroz tenderski postupak realizuje Montefarm. Znači, fond se tu ne pojavljuje kao neko ko ugovara ili učestvuje u ugovaranju. Znači, sve se svodi na aktivnosti na relaciji Ministarstvo zdravlja i Montefarm. Međutim, kako je moguće da Glosari 75% tržišta kontroliše prema ovim navodima? Glosari je jedan od najvećih, najskuplje cijene lijekova. Ono što znamo svi, znači Glosari je jedan... A to plaća sve država na kraju, je li tako? Da, tako je, upravo tako. Država obezbeđuje sredstva za plaćanje tih obaveza. Znači, to su obaveze Montefarma koje fond izmiruje prema Montefarmu, ali fond Montefarmu plaća fakture za lijekove, a dalje Montefarm izvršava svoje obaveze prema dobavljačima za lijekove. Definitivno, to je najveći dobavljač za lijekove. Podsjetit ću samo, još na početku mojeg mandata fond je uradio program sanacije financija u zdravstvu, uputio ga prema Ministarstvu zdravlja i taj program je usvojen strane vlade. Kroz taj program dati su potrebni potezi i u pogledu farmaceutske politike. Konkretno ja, odnosno management fonda, predlagao je na početku mojeg mandata i drugačiji način nabavke lijekova. Znači da se lijekovi ne nabavljaju kroz tenderski postupak, nego da se nabavljaju kroz javni poziv koji bi organizovao fond. Nije prihvaćeno. Znači, mi smo iznosili ideje kako bi sistem mogao biti uređeniji. Ne može se kriviti niko od dobavljača, mislim da je nekorektno, zašto je njemu pripada ovaj ili onaj procenat, to je tržišna utakmica. U ovoj konstelaciji snaga Glosari je najjači, poslije njega ne znam da li je... Jasno, ali pitali smo da li država trebala da omogući možda da Montefarm ne bude ovakvom nezavidnom položaju. Apsolutno, ja bih se samo vratio na jedno pitanje koje mislim da je ključno i da rasvjetljava bukvalno sve zašto je fond u ovakvoj situaciji. Dakle, evo, tu je nekadašnji direktor. 16. godine, troškovi za lijekove, 45 miliona. 18. godine... troškovi za lijekove 75 miliona. Znači 25 miliona godine troškovi preko 100 miliona. Šta se desilo? Je li imamo više stanovnika? Nemamo. Je li imamo više oboljelih od različitih bolesti? Nemamo. Nemamo, imamo šta se desilo upravo do toga da imamo tako eksponencijalan rast troškova za lijekove? To nisu količine, nego troškovi. Evo, kratko ću objasniti. Samo da damo riječ i gospodinu Pavićeviću. Vi možete kratko replicirati pa da možemo mu dati riječ. Je li se slažete? Slažem. Znači, šta se desilo 2018. godine? 2018. godine Ministarstvo zdravlja u dva navrata je donosilo novu listu lijekova da bi se obezbijedilo i uvedene su najsavremenije moguće terapije koje savremeni svijet poznaje. Znači, 2018. imamo dva puta mijenjanje liste lijekova. Ako posmatramo parametre potrošnje lijekova per capita, znači po glavi stanovnika, Crna Gora ima najmanju potrošnju u regionu. Manje i od Srbije, ne može se porediti sa Hrvatskom. Ovo su značajno dijametralno. Da, ali hoću da vam kažem sljedeće. Kako je moguće, gospodin Odović kaže 100 miliona porasli troškove, vi kažete imali smo najmanju potrošnju lijekova, pa negdje se ne slažem. To su podaci koje je vrlo lako provjeriti kod Instituta za lijekove i medicinska sredstva. Vrlo lako ćete doći do ovih podataka koliko imamo. Ali imamo tu potrošnju. Imamo, ali ja vam pričam da je naša potrošnja bila podcijenjena na 5%
bruto društvenog proizvoda, znači značajno manja od zemalja regiona, a da ne upoređujem sa razvijenim svijetom, gdje se ta potrošnja kreće čak oko 10% i više od toga, odnosno bruto društveni proizvod. Evo, nastavit ćemo sa gospodinom Pavićevićem. Možete vi prokomentarisati ili moramo otvoriti i neke druge dijelove okvira ove teme koji su bitni. Evo, jedan od drugih je kolika je opravdanost upućivanja pacijenata u privatni zdravstveni sektor i da li se tako narušava sistem javne zdravstvene zaštite? Evo, odgovorit ću, ali samo ću se minut kratko osvrnuti na nabavke lijekova i jednostavno monopola jedne firme. Dakle, ne mogu da shvatim kako se to u suštini može dozvoliti da neka privatna firma ima ovakav monopol na nabavku lijekova i instrumenata i bilo čega ostalog što je potrebno za zdravstveni sistem. Da vam bude dovedeno jednu nezavidnu poziciju. Dakle, i ovo što je rečeno da je porast za 4 godine, ako se ne varam, oko 50 miliona eura za lijekove, ja kao doktor koji radi u zdravstvenom sistemu Crne Gore nisam vidio da je nešto za taj vremenski period nešto toliko poboljšano po pitanju lijekova i tako dalje. Ako jeste, onda Ministarstvo zdravlja treba da daje jasan odgovor i da kaže šta je to što su oni tražili da se novih 50 miliona uvrsti u nabavku lijekova. Ono što znam, dakle, neki onkološki lijekovi, oni jesu skupi, međutim, to oni izbliza nije ta količina o kojoj bi se govorilo da to bude toliko miliona eura. I ono što mi nije jasno, zašto neko jednostavno, potpuno, eksplicitno odgovori na to pitanje, jeste povećano je za 50 miliona zbog toga i toga i da onda svima nama to bude jasno i da to prihvatimo. I da vidimo zašto je glosari tako dominantan, da neko jednostavno kaže to je zbog toga i svi mi da budemo zadovoljni odgovorom i da to prihvatimo. Dakle, evo sad ću se vratiti na ovo vaše pitanje. Tako je, koliko je opravdano uključivanje pacijenata u privatni i zdravstveni sektor, da li se tako narušava sistem javne zdravstvene zaštite? To je jedan ogroman problem. Nije samo problem Crne Gore, nego cijele jugoistočne Evrope. Ono što mi kao sindikat, mi se uvijek borimo za javni sektor i uvijek smo ukazivali na tu problematiku. Privatni sektor treba da bude komplement javnom sektoru u nekom dijelu koji možda može da se na taj način nadomjesti i za, možda i za jednu grupu građana koja želi jednostavno da se liječi u privatnom sektoru iz razno raznih razloga. Međutim, ono što država ulaže, on to mora da ide u javni sektor. Privatni sektor ne smije da bude neko ko jednostavno crpi pare iz javnog sektora na način što se stvaraju mreže zdravstvenih ustanova, privatne bolnice i tako dalje. Jer lično mislim da javni sektor najveći dio zdravstvenih usluga koje su potrebne građanima Crne Gore može da završi, samo ako se organizuje na pravi način. Dobro. Gospodine Odoviću, mislim da negdje nismo postavili pitanje čija je onda odgovornost to što mi imamo ovoliki rast dugova u Fondu zdravstva. Vi ste rekli da je budžet Fonda za zdravstvo za vrijeme vašeg mandata bio i najveći, 335 miliona. Gospodin Dragoslav Čekić kaže da ni 11% od tog iznosa njemu nije uplaćeno. Mi imamo sada u ovom trenutku preko 65 miliona eura duga. Čija je to odgovornost? Gdje su nestale te pare? I zašto nisu uplaćena? Ko kontroliše tu potrošnju? Evo, mi vidimo da potrošnje ima i za lijekove i prema privatnim ustanovama i za zarade, ali apsolutno, gdje je kontrola? Apsolutno. Ko kontroliše tu potrošnju? Kao što ću reći, dakle, od januara do marta, kao što sam rekao, imamo 49 miliona više prihoda nego što smo planirali i suficit budžeta. Što se tiče uplata fondu, ono što moramo da demistifikujemo, Ministarstvo financija je tu tehničko lice. Ako ste vi u budžetu oko koga ste pregovarali prvo sa Ministarstvom financija, pa je usvojena vladi, pa je usvojena skupštini, vi imate tačno i dinamiku potrošnje tog budžeta. Vi ste sami kao korisnička jedinica, jer je fond obično jedna korisnička jedinica koju posmatramo u sistemu budžeta. Ono što ste u budžetu dobili, vi tako to povlačite. Ministarstvo financija bukvalno samo izvršava naloge, znači dođe nalog iz fonda, taj nalog se izvršava i to je to. Svaki nalog iz fonda koji je došao za mandata ministra Spajića izvršavan je bukvalno kao i svaki drugi nalog koji je tu bio.
Čija je, da kažem, odgovornost za to što su ti dugovi tako porasli? Odgovornost je prije svega na 30 godina očigledno jako neodgovornog upravljanja zdravstvenim sistemom. Odgovornost je tih ljudi koji su omogućili da građani Crne Gore plaćaju najskuplje lijekove u regionu i odgovornost je tih ljudi koji su od 16. sa 45 miliona, ponavljam, miliona eura za lijekove, do 2020. došli do preko 100 miliona. Ono što je također bitno kazati je da su, na primjer, kad je ova vlada u kojoj sam ja bio došla, imali smo nula vakcina. Sad imamo preko 60% vakcinisanog stanovništva preko 18 godina i dostigli smo ono što Svjetska zdravstvena organizacija kaže. Što je bitno reći, znate odakle su se plaćale te vakcine? Jeste, ali imamo nisu i podatak da je dosta tih vakcina neupotrebni više. Ali su se plaćale te vakcine iz budžetske rezerve. Dakle, nisu se plaćale iz fonda. I jasne, to dodajte na troškove također fonda. Dakle, zaista su enormni troškovi. Da, imamo i situaciju, ali nastavit ćemo nekako, i tema je široka, razumijem, ali da su neke vakcine neupotrebljive, da neke će morati da se bace, da su nekako izgleda nabavljane više nego što nam je potrebno, odnosno na odziv stanovništva koji se vakcinisao. Ali, samo da se osvrnem i na ovo, da kažem, te privatne zdravstvene ustanove i slično što ste rekli. Dakle, ja apsolutno ne bi okrivljavao tu ni glosari, niti bilo koga drugog. Oni se ljudi ponašaju shodno tržištvoj utakmici. Krivi su oni koji su napravili takva pravila. Da tu može se radi. Upravo tako, prethodne vlade i svi ostali. Za gospodina Čirgić. Tako je, evo, upravo sam to htio, kao što je i Ljubica skrenula pažnju, da, evo, gospodin Nodović je više puta govorio da je odgovornost onih ljudi koji su od 2016. godine bili na tom sistemu odlučivanja. Da li osjećate odgovornost za ovaj rast o kojem je gospodin Nodović govorio? I ako možete isto da kažete, vi ste negativno, odnosno komentarisali ste da je ukidanje doprinosa na zdravstveno osiguranje negativno djelovalo na sistem zdravstvene potrošnje i da li je to uticalo na povećanje duga. Ali prvo vam što ovaj dio, da li osjećate odgovornost za ovo stanje? Na narasle dugove. Pa evo ovako, odgovorit ću vam vrlo jednostavno. Znači, na početku mojeg mandata obaveza, odnosno dug fonda je bio oko 39 miliona. Na kraju mojeg mandata dug je bio 39 miliona. Znači, apsolutno nije bilo rasta neizmirenih obaveza u tom mandatu od 5 godina. Znači, dug je ostao isti. Tako da, u tom dijelu, jako sam ponosan na ostvarene rezultate. Ovo je tek jedan od ostalih, ali ono što moramo da shvatimo jeste da je promijenjen koncept finansiranja zdravstvenog sistema od 2010. godine, kad fond postaje potrošačka jedinica Ministarstva financija, što se pokazalo pogubno po zdravstveni sistem, jer u toj situaciji stanje u zdravstvenom sistemu, između ostalog, dobrim dijelom zavisi i od saradnje sa Ministarstvom financija i razumijevanja od strane financija situaciju u zdravstvu. Zbog toga i iz tih razloga za vrijeme prošlog menadžmenta fond je jako mnogo analiza radio, da bi primako, s obzirom da je to problematika koja nije bliska ljudima koji rade i bave se financijama, i postojala ta komunikacija koja je bazirana na činjenicama, analizama, da bi mogli da osjete šta je ono što je stvarno potrebno zdravstvenom sistemu. Šta su vaše analize pokazale? Očigledno, upravo ovo što sam spomenuo, nije baš to dobro urađeno, jer raste dug. Mislim, imamo porast duga u ovoj godini. Prvo moramo da razumijemo još jednu stvar. Dugovanje fonda su uvijek pod lupom javnosti i negdje se posmatraju kao mjera uspješnosti rada jednog menadžmenta. Ali kako reagujete na optužbe da je sistem, znači vladavine DPS, stvorio privilegovane pojedince, privilegovane klinike, privilegovane apoteke, privilegovane pacijente? I napravio ustvar, ako je gospodin Nodović napravio tu tržišnu utakmicu gdje... Izvinjavam se, kolega, privilegovane pojedince u kliničkom centru koji primaju velike plate. Da vam kažem ovako, znači ja, moje obraćanja, i do sad primijetili ste, nikad nisu na političkoj ravni, nego isključivo na stručnoj. I nastojim iz toga ugla da vam primaknem problematiku finansiranja zdravstvenog sistema. Evo, imali smo i vladu koja je bila tu nešto duže od godinu dana, pa šta su uradili?
napravili su katastrofu za godinu dana. A tu katastrofu ćemo tek da osjetimo, eto da se nadovežem na to pitanje vezano za ukidanje doprinosa. Urađeno je nešto što se nije usudilo uraditi nijedna država regiona, niti i jedna država u razvoju. A zbog čega? U nedostatku bilo kakvih rezultata u svojem radu, pokušali su na vještačke načine, to tako da se izrazim, znači ni iz čega da povećaju standard građanima. Naravno, uvijek treba razmišljati o standardu građana, ali ovo što je urađeno, mislim da ćemo osjećati jako dugo posljedice tih poteza. A šta je urađeno? Urađeno je, znači ono što su bili izvorni prihodi fonda i garant stabilnosti fonda, jednostavno su iskorišteni, građani nisu dobili veće plate zbog rasta ekonomije, nego su dobili ona sredstva koja su izdvajali za svoju zdravstvenu zaštitu. Iz tih razloga, posredno, slažem se sa tim da je jednim dijelom dug od 65 miliona rezultat i Evrope sad. A objasnit ćemo mi kako. Kad se planirao budžet i u toku skupštinske rasprave, upozoravao sam da Ministarstvo financija iznosi znači paušalne podatke, da bi trebalo da raspolaže sa pravim podacima, da bi mogli da planiraju adekvatan budžet za potrebe zdravstvenog sistema, da se zdravstveni sistem ne bi uveo u problem. Znači, važno je bilo da prođe, budžet je prošao, danas imamo to što imamo. Planiran je budžet od 332 miliona, ne 335, nego 332, ako ćemo da smo... Dajte, molim vas, samo vezu između Evrope sad i povećanja duga. Evo, upravo... Da će upravo sljedeći krug, da moramo pustiti gospodina Pavićević isto da se uključi. Upravo prelazim na taj dio, da vam kažem vesu. Znači, kad se pravio program Evropa sad, planirani su prihodi, planirani su rashodi. Planirani su rashodi, fond je jedna od najvećih potrošačkih jedinica i iziskuje najviše sredstava. Program Evropa sad je rekao da to može najviše da bude 332 miliona. Iako u tom momentu, znači, bilo je upozoravanje i od stručne javnosti i lično sam reagovao upozoravajući da budžet od 332 miliona ne odgovara potrebama. I šta se desilo? Izvršenje budžeta, odnosno potrošnja zdravstvenog sistema u 2021. godini bilo je 324 miliona eura. Imamo rast obaveza od 20 miliona. Znači, da kažete, nisu usklađeni budžet i potrošnja. Upravo to. Znači, imate, dozvolite samo da završim. Znači, imate potrošnju u 2021. godini 345 miliona. Dobro. Bez povećanja zarada. Za povećanje zarada... Moramo vas prekinuti, zato što moramo dati riječ i drugim gostima. Dobro, ali nećete da čujete poentu, ali dobro. Dobro, završite. 345 miliona je bilo, znači, prije ovih povećanja. Znači, bez povećanja zarada. Sa povećanjem zarada dolazimo do potrošnje od 370 miliona da bismo bili na nivou potrošnje od prošle godine. A programom Evropa sad predviđen je budžet, znači skoro 40 miliona manji nego što je. Eto, to je posredno posljedica Evropa. Gospodin Odović, replicirat ćete da prvo damo riječ gospodinu Pavićeviću. Evo, gospodin Pavićević, izvinjavamo se, nekako ispada da smo malo odstranili od ove rasprave, ali vidimo. Evo, kako komentarišete i ovu činjenicu, evo vidimo sad i u studiju da se bivši ministar Milojko Spajić i sadašnji Šćekić optužuju za stanje u sistemu zdravstva. Evo, gospodin Odović, koji je bio državni sekretar ovdje u studiju, kako komentarišete tu činjenicu i na što to ukazuje sve? I da li vi smatrate da ovaj program Evropa, sada rekli ste, povećao je plate radnicima negdje, doktorima, svi smo saglasni, omogućio da žive dostojanstvenije i bolje, ali koliko će to imati možda štetne posljedice? Pa evo, prvo, samo rečeni su privilegovani pojedinci po pitanju zarada, možda su najmanje u kliničkom centru, ono što ste rekli, nego u svim ustanovama u Crnoj Gori. Neka ste me ispravili, jer ja sam to rekla, klinički centar, moguće, vi možda... Jer klinički centar najbolje se vidi, znate, i onda možda tu i manje nego... To je najveća ustanova, ali naravno, dakle, evo, komentar malo i na diskusije. Ja nisam iz financija, međutim, ono što mi je kristalno jasno je da ako vlada da 335 miliona nekoj potrošačkoj jedinici, ona je dužna da to rasporedi na najbolji mogući način. I isto moram da kažem da tu ne vidim neki problem, a veže se za vaše pitanje konkretno sa programom Evropa sad. Ako je vlada dala 335 miliona, oslobodila doprinosa za zdravstvo, konkretno zdravstvene radnike,
jednostavno ta sredstva moraju da se rasporede na najbolji mogući način. I to je obaveza Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva. Ovo što se tiče optužbi, generalno ono što nam smeta sada u ovom trenutku u crnogorskom društvu je taj izostanak odgovornosti. Vi sad nemate jednostavno nikoga ko će reći radim taj posao i odgovaram za to. Imali smo prethodni period relativno kratak, ljudi koji su bili na nekim pozicijama. Sada opet imamo neki period koji će, najavljuje se i on će biti relativno kratak. Svi će imati opravdanje, mi smo tu vrlo kratko, nismo mogli ništa da postignemo, a neke stvari u sistemu se ne rešavaju. Tako da sa tim definitivno nismo zadovoljni. Smatramo da odgovornost mora da se podigne na najveći nivo i po pitanju svega čega smo se dotakli. I potrošnje lijekova, i nabavke instrumenata, i aparata dijagnostičkih, i zarada, i svega ostalog. Mora da se o ovom budžetu koji imamo, koji je u ovom trenutku 335 miliona, koji je veći u odnosu na 2020. za 50 miliona, dakle, moramo domaćinski da se ponašamo i ako za nešto trošimo, onda javno da kažemo zašto trošimo. Jer ako je potrošnja humana, ako je dobra, onda mi s tim treba da se hvalimo, a ne to da krijemo. Tako vidim te stvari. U redu, evo, gospodine Odoviću, možete da replicirate gospodinu Čirgiću na ovaj dio. On kaže da ćemo tek u narednom periodu osjetiti negativne, štetne posljedice programa Evropa sad i upravo ovog dijela što su se ukinuli ovo finansiranje doprinosa. Kako vi gledate na to? I česte su bile kritike za taj dio. Ako se ne ukine ovaj program Evropa sad, ako ne dođe do refinansiranja, ispašće da ste vi u pravu. Međutim, ako bude potrebno rebalans budžeta, kako ćete onda komentarisati sve ove stvari iznijete činjenice? Apsolutno. Argument, izvinjavam se. Naravno, nema nikakvih problema. Dakle, što se tiče Evrope sad, to je ubjedljivo u zadnjih 30 godina najbolja stvar koja se desila Crnoj Gori i njenim građanima. Imamo povećanje plata koje su svi tražili, dakle, ne samo privilegovani u posljednjih 30 godina, nego su svi dobili. Kod medicinskih radnika, ponovit ću, to ide čak i do 40%. I mislim da su konačno, posle pandemije i svih nedaća koje su podnijeli i koji su se borili za zdravlje ove države, zaslužili to povećanje. Što se tiče ukidanja doprinosa za zdravstvo, ja ću još jednom ponoviti. Znate li koliko se iz tih doprinosa pokrivalo obaveza fonda u zavisnosti od godina? Samo 40%. Sve ostalo je bilo iz drugih poreza. Dobro, to ste već rekli. Također, gospodin Čirgić ono što je kazao da je 40 miliona ili tako manji. Ne, nego nije tačno da se finansiralo iz doprinosa 40%. Postotak doprinosa u ukupnim rashodima fonda su učinjeli od 70 do 80%. Ovaj dio se nadoknađivao iz opštih prihoda. Znači, to su precizne informacije. Ja vam naknadno mogu dostaviti tabelu s ovim podacima. Možete, naravno. Možemo i mi također kad smo upravo radili analize koje su dovele do Evrope sad. Dakle, u zavisnosti od toga da li smo imali reprogram poreskog duga neke godine ili nismo i slično, oko 40% je samo finansirano. Ja ću ponoviti da je fond budžet imao 2018. 242 miliona, 2022. 335 miliona. To sve govori. Što se tiče Evrope, sad apsolutno nije dovela u opasnost finansiranje bilo kakvih obaveza, pogotovo ne obaveza fonda, jer se fond, opet ću reći, finansira kao i svaka druga potrošačka jedinica iz drugih prihoda. Ali niste odgovorili na optužbe gospodina Čirgića, jer gospodin Čirgić, ja sam ga pažljivo pratila, mada stvarno brojke nisam zapamtila. Dobro, konstatacija. On je kazao da vi niste projektovali stvarni nivo potrošnje ovim budžetom. Čak iako je najveći budžet, da je potrošnja veća. Možete li komentirati? Evo, upravo to. To je ono o čemu sam ja pričao. Dakle, tu su povećane zarade zdravstvenim radnicima. Također, potrošnja jeste povećana, ali ono što je problematično i na što nikako da dobijem odgovor, zašto je ta potrošnja povećana? Gospodin Čirgić je rekao da je on došao sa istim dugom, otišao sa istim dugom. Međutim, vi ako imate bukvalno rupu bez dna u koju sipate, nekad je dovoljno 50 miliona,
za 5 godina je potrebno još 50, znači 100 miliona i dođete na istom, ipak niste na istom. Tako da od potrošnje lijekova od 45 miliona 16. do potrošnje, odnosno troškova za lijekove 20 od 100 miliona, to debelo nije isto. Tako da ono što ću ja također reći kao pravnik je da vi u Zakonu o budžetu fiskalne odgovornosti imate strogu zabranu ugovaranja obaveza za koje nemate pokriće u budžetu. Dakle, ako je budžet fonda, upravo ono što je i doktor rekao, 335 miliona kao dobar domaćin, ali boga mi neko ko poštuje zakon, rukovodilac fonda i ministar zdravlja mora u to da se uklopi i smije da ugovara obaveze samo onoliko koliko sredstava ima. Ugovaranje obaveza koja su iznad tog budžeta je protivno zakonu i podliježe krivičnoj odgovornosti. Gospodine Čirgiću, nažalost nemamo puno vremena, još nekih minuta pa imamo prostora. Evo, možete odgovoriti na ovo posljednje što je rekao gospodin Odović i da nam kažete koliko se sredstava izdvajalo evo, od perioda dok ste vi bili na finansiranje usluga privatnih klinika i da li je država godinama na uštrup državnog sektora jačala ove privatne ustanove. Ali evo, nismo stigli i time da se bavimo, mislim da je to isto jako zanimljiva i važna tema. Slažem se, malo vremena ima, teme interesantne svakako. Moramo da znamo i ovo. Znači, nema državnog fonda ili ko upravlja zdravstvenim sistemom da ne iskazuje obaveze, odnosno dug na kraju godine. Prvo i to moramo da konstatujemo, jer su uvijek pravi priča oko toga. Ono što bi bilo idealno kad je u pitanju dug je da on bude 10% ukupnog izvršenja budžeta. To je osnovno. Jer iskakanje iz tih okvira znači ne dešava se nešto dobro. Nemamo vremena da obrazlažem zašto raste zdravstvene potrošnje. Mora se poznavati ekonomika zdravstva, moraju se znati neke osnovne stvari da zdravstvena potrošnja ima eksplozivni rast, ima prirodu eksplozivnog rasta i obaveza svih rukovodilaca zdravstvenog sistema jeste da uskladi taj rast zdravstvene potrošnje koji je neminovan, ne postoji nijedna država koja je u narednoj godini imala nižu potrošnju nego u ovoj, znači ona uvijek raste, ali ono što je poenta da se taj rast, da ne prelazi rast bruto društvenog proizvoda na godišnjem nivou. Ako se to uspije, onda se uspjelo u vođenju. Nemamo vremena da otvorimo saradnju sa bolnicom Kodra. Možete vezano za tu priču. Znači, samo budite ukupan iznos troškova u odnosu na budžet fonda vezano za, konkretno spomenuli ste, bolnicu Kodra iznosi 2%. Tako da ovdje se pravi, znači, pretpostavljam, namjerno više priče nego što je potrebno. Ono što vam tvrdim iskustveno, pošto se problematikom zdravstvenih sistema bavim i sa naučne strane već odavno, znači neophodno je prisustvo privatnog sektora u sadejstvu sa javnim sektorom. Iz prostog razloga, zato što će na taj način da se obezbijedi konkurentnost i bolji kvalitet zdravstvene zaštite u javnom sektoru. Jasno, ali zašto svakako, privilegovanje privatno ne, uštrb zašto, državnog... A zašto mislite da bi bilo privilegovano? Kažem, da li je, ali dobro, neko ako to se, ako osne, se, pitanje za neku drugu emisiju. Evo samo, ako mogu jednu rečenicu. Ali morate, nemamo zaista vremena. Za tih 2% ministarka Jelena Boronić-Bojović je opremila angiosalu i kupila skener. Evo, zaboravili smo, bilo je dosta i da... Obično to 10 do 15% češće privatno na izvoru informacija, nije čudo što su morate više govorili. Možete evo, vi jednu rečenicu? Tako, ne, pa evo, samo se nadam u narednom periodu da će taj budžet koji nije mali po nama, da će se realizovati na pravi način, da će se racionalno trošiti, da će se uvesti red u kompletnu potrošnju i što se tiče politike zarada i svega ostalog u zdravstvu. Evo, hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. Nadamo se, poštovani gledalci, da smo uspjeli da odgovorimo na neka pitanja. Nismo otvorili vezano za privatne klinike, za neke navode da se u podrumima kliničkog centra isto nalaze određena oprema koja je ispravna, koja se nije koristila. Eto, pozivamo sve koji su bili u ovom razgovoru da opet dođu i da odgovorimo na pitanja koja nismo uspjeli. Jesmo svakako Pandorinu kutiju, rekla bih, i vjerovatno da ima posla iz specijalno državno tužilaštvo. O tome drugom prilikom. Hvala vam još jednom što ste bili naši gosti, a sada predlažem da čujemo vijesti koje su obilježile ovo jutro.